Na 36. sednici drugog saziva opštinskog veća opštine Raška razmatrano je 10 tačaka dnevnog reda. Veće je jednoglasno usvojilo izveštaj o ostvarivanju programa poslovanja za 2010. godinu javnog preduzeća za stambene usluge Stan Raška, uz konstataciju da se poboljša ugovaranje za održavanje zgrada sa onim skupštinama stanara koje do sada nisu imali zaključen ovakav ugovor. Takođe su usvojeni izveštaji o ostvarenju programa rada u 2010. godini Centra za kulturu, obrazovanje i informisanje grada Raška, kao i program aktivnosti u 2011. godini ove ustanove. Usvojen je nacrt odluke o usvajanju plana detaljne regulacije Sunčana dolina Bačište na Koponiku. Plan detaljne regulacije obuhvata područje koje se nalazi u katastarskoj opštini Kopaonik ukupne površine 60 hektara. Doneta je odluka o formiranju novog lokalnog saveta za zapošljavanje, za čijeg predsjednika je izabran predsjednik opštine Dragiša Ilić. Zatim je usvojen nacrt odluke o učešću opštine Raška u realizaciji programa evropskog partnerstva sa opštinama Progres. Opština Raška će učestvovati u svim aktivnostima na realizaciji evropskog programa podrške južnoj i jugozapadnoj Srbiji koje su u skladu sa interesima, ciljevima i mogućnostima opštine. Usvojen je i nacrt odluke o eksternoj reviziji završnog računa budžeta opštine Raška za 2010. godinu. Razlog za donošenje ove odluke sadržan je u realizaciji odredbi zakona o budžetskom sistemu, koji je utvrđen da završni račun budžeta lokalne samouprave sadrži i izveštaj eksterne revizije finansijskih izveštaja. Zakonom o budžetskom sistemu utvrđeno je da se završni račun budžeta jedinice lokalne samouprave priprema u skladu sa međunarodno prihvaćenim računovodstvenim standardima i da sadrži izveštaj eksterne revizije o finansijskim izveštajima koji su sastavni deo završnog računa.